Ahta ljubav naziv je predstave koja je premijerno prikazana u Sjeničkom domu kulture, a kojom će se dječji dramski studija ustanove kulture predstaviti na takmičarskom festivalu dječjih predstava u Priboju. Festival koji će biti od 2. do 5. juna u Priboju, to je međurepublički, kao međuopštinski festival dečje drame. Mi smo i prošle godine nastupali, naše deca su osvojila zavidne nagrade i ove godine, znači, spremili su tu predstavu. 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! Tema predstave je upravo uzrasta ovih glumaca koji su učestvovali večeras u predstavi, deca od 5. do 8. razreda. To je upravo vreme kad deca prestaju da budu mala deca. Polako postaju tinajdžeri, napuštaju neke svoje navike, svoje igre, igračke ostavljaju po strani i počinju da se zaljubljuju, da žive jedan drugi život, da ulaze malo u svet odraslih. Upravo vreme kad počinje ljubav među tom decom. To je tema predstave i odigrali su danas predpremijeru za dečije obdanište, odnosno za decu preškolskog uzrasta. Dobrodošli, a voliš li ljudske peljuce? Pri ustanovi kulture postoji rad i dečiji dramski studio i oni su prethodni meseci naporno radili i pripremali predstavu Ahta ljubav, koja će učestvovati na festivalu u Priboju i koja će, nadam se, ostvariti zapažene rezultate. I nadam se također da će talenat, barem nekog od tih glumaca, biti zapažen i primećen van okvira Sjenice. Također, zahvalio bih se svim glumcima koji su učestvovali u predstavi, posebno bih se zahvalio Safetu Mujegiću i Saliju Saračeviću, koji su mnogo potruda uložili u tu predstavu. Prije nego što nastupe na festivalu, glumci dječijeg studija imaće priliku da za učenike sjeničkih osnovnih škola još jednom odigraju predstavu, što će doprinijeti da se što bolje pripreme za takmičarski dio nastupa.